Formiranje vlasti u federaciji bila je tema pres konferencije lidera trojke Nermina Nikšića, Elmedina Konakovića i Edina Forte. Jasno je još jednom poručeno da neće sa SDA i da ćemo uskoro imati ili vladu ili blokadu. Neizostavna tema konferencije bile su nove sankcije Sjedinjenih država, a lideri trojke pozvali su tužilaštvo da ispita navode Amerike i da smijeni rukovodstvo BH Telekoma, jer kako su kazali, ovo nije borba SDA za opstanak na vlasti, nego borba pojedinaca za ostanak na slobodi. Ja sam juče imao razgovor s jednim od ovih partnera koji su u Unsko-sanskom kantonu napravili vlast sa SDA. Smatramo da dobio sam uvjeravanja da ostaju na pozicijama na kojima smo se dogovorili, na kojima smo potpisali sporazum, iako ono što je urađeno gore je kontra tog sporazuma. Vidjet ćemo kako će se to dalje razvijati, dakle pratit ćemo. Očekujemo da do kraja ovog zakonskog roka vidimo da li je rukovodstvo federacije spremno da prihvati parlamentarnu većinu u oba doma parlamenta federacije i podrži vladu, ili ćemo imati blokadu. Po svemu što je najavljeno, blokada se dešava i nastavit će se i očekujemo da visoki predstavnik mora deblokirati formiranje vlasti u skladu sa zakonom, čak i onim dijelom koji je on propisao. Ja ne vidim drugi način nego da bude deblokada. Ne vidim način da bude dogovor sa strankom demokratske akcije. Još jednom ću reći, gospodin Lendo kao potpredsjednik federacije, onog trenutka kad je izabran u rukovodstvo federacije, nije više SDA. On zastupa građane, sve, on je svima potpredsjednik federacije, ne samo glasačima SDA. Tražimo od tužilaštva da i Šilju, i Jakuba, i Muju, i sve druge preletače hitno i po kratkom postupku provjeri. Da prije toga provjeri sve nas koji smo učestvovali u formiranju vlasti, i učestvujemo u formiranju vlasti, da provjeri naše kontakte, da li je bilo neprimjerenih kontakata, da li smo mi na sličan način dobijali ruke i glasove, jesmo li se time služili. Ova grčevita borba za opstankom u institucijama Bosne i Hercegovine, koje su nam, moglo bi se reći, kidnapovane u prethodnom periodu, najbolje pokazuje da ovo više nije borba SDA za ostanak u vlasti. Ovo je borba manje grupe pojedinaca za ostankom na slobodi. Mi da imamo vladavinu prava i vladavinu zakona u Bosni i Hercegovini, danas bi tužilaštvo tražilo od Sjedinjenih Američkih Država, odnosno od ambasade, dokaze i, ako ništa drugo, pozvalo, kako se kaže, to na informativni razgovor, ako ne privele. Pozivam tužilaštvo Bosne i Hercegovine, pozivam vas, novinare, da istražite informaciju za koju odgovorno tvrdim da je 100% tačna, kako je kćerka Nijaza Musića, zastupnika u Bosansko-Podrinskom kantonu, dobila posao 31. ove godine u obaveštajno-sigurnosnoj agenciji u sektoru za, zamislite, sigurnosne provjere. BH Telekom je priča koju, nažalost, javnost vrlo dobro zna. Dakle, kampanja stranke demokratske akcije i sve ono što se dešava, da se to koristi kao praktično bankomat stranke demokratske akcije. Nije nikakva tajna da oni u posljednje vrijeme, kao što je to bilo i u obaveštajnoj sigurnosnoj agenciji, pokušavaju da uklone sve tragove nezakonitih radnji. Tražim da se hitno smijeni rukovodstvo BH Telekoma. Tražimo to od ove vlade. Ova vlada ima kapacitet, ministri HDZ-a, ministri SBB-a, ministar naroda i pravde, imaju dovoljan broj ruku da po kratkom postupku smijene upravljačke strukture BH Telekoma, jer ovi ljudi, pored ovih, rade još druge nedozvoljene stvari. Zakon o državnim firmama federalnim, znači zakon gdje ima federacija većinski udio, predviđa da upravi, da direktor ne može biti politički povezano lice. Također, statut BH Telekoma predviđa da nijedan član uprave ne može biti političko povezano lice. Direktor BH Telekoma je predsjednik kantonalnog odbora SDA za kanton Sarajevo, učestvuje na političkim skupovima i u radu političke stranke, krši sobstveni statut, krši zakon.